إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. Naše posljednje predavanje će biti jedan praktični dio određenih ajeta iz Kur'ana i Kerima kojima ćemo se družiti i vidjeti kako je Ibrahim a.s. u praksi primijenio ono što smo mi ovih dana govorili. Prije što pođemo na taj praktični dio, napomenut ćemo svoju napomenu da vjernik mora da se ukrasi određenim osobinama tokom svog života, kao što je to bio slučaj s našim poslanikom a.s. koji je prije poslanstva imao dvije velike osobine pri sebi, koje su neminovne za čovjeka da bude prihvaćen u društvu. Te dvije osobine su da je poslanik a.s. bio iskren i da je bio povjerljiv. Bez te dvije osobine govoriti ljudima o vjeri je teško. Bez te dvije osobine govoriti ljudima o vjeri, ako ljudi te ne znaju kao iskrena insana, ako ljudi ne vjeruju ti ljudi, nisi povjerljiv, sumnjaće u tvoje prenošenje riječi. Ti kažeš mi je došla objava, pa ti lažeš ovako onako svaki dan, ko će te vjerovati? Nisi iskren. Pronevjerio se manete određene, ljudi te neće htjeti poslušati. Zato naš poslanik ali se nam i prije poslanstva bio poznat kao Sadio kol Emin. Ta dva svojstva su neminovna za bilo koju priču o islamu. I mi sada kad pogledamo da veliki broj vjernika danas nemaju kod sebe ta dva svojstva koje poslanika je imao prije poslanstva kod sebe. To govori koliko je, da kažem, njihova situacija teška u dostavljanju vjeri, jer se nisu okitili svojstvima koje je poslanik imao prije poslanstva, a kamoli onima koje je imao poslije poslanstva. Danas je postalo vrijeme u kojem nema povjerenja među ljudima. Ne vjeruju ljudi ni svojim vođama više, ne vjeruju ni vjerskim liderima. Nestalo povjerenje među ljudima. Jesu ih puno puta prevarili, možda slagali im i tako dalje, a te dvije osobine za svakog muslimana koji misli govoriti ljudima islamu su neminovne. U suri Merijem, 41. ajetu, Allah subhanahu wa ta'ala navodi poslaniku alejhi selam i kaže mu وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمِ إِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا. Spomeni u knjizi Ibrahima, to jeste, o Muhammede, spomeni ljudima primjer Ibrahima a.s. Zašto? Zato što je Ibrahim a.s. kaže Allah bio istinoljubiv i bio vjerovjesnik. Opisao ga Allah sa dva svojstva. Prvo svojstvo, istinoljubiv je svojstvo koje može ostvariti bilo ko. Nije vezano samo za Ibrahima a.s. Pa nam je Allah rekao u 75. ajetu sure Maide da je Merijem a.s. kaže Allah za nju va ummuhu siddiqa. Majka Isa a.s. je siddiqa. Postigla stepen kao žena da bude siddiqa. Ovdje Allah kaže za Ibrahim da on bio siddiq, za Merijem kaže ona je bila siddiqa. A Merijem nije bila poslanik. Što znači da svaki insan može dostići taj stepen. Čak na malo 69. ajetu sure Nisa kaže ومن يطع الله والرسوله ko bude pokoran Allahu njegovom poslaniku fa ulaike ti će biti sa ma'al fa ulaike ma'an nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin ti će biti sa vjerovjesnicima siddiqinima što množina što znači da će biti puno tih ljudi koji imaju kod sebe svojstvo da on siddiq shuhada sa šehidima i sa dobrim ljudima. فَوْلَيْكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِ مِنَ النَّبِيِّينَ وَسِدِّقِينَ وَشُهَدَاءِ وَصَالِحِينَ. Znam da ajit sam nešto izostavio, pa me kopka. Ti će biti sa onima kojima Allah ukazao svoju blagodat. أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ. Kažemo fesri, to su oni za kojima mi kažemo fatihi أَلَّذِينَ أَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ. Uputi nas na put onih kojima si dao svoje blagodati. Ko su ti ljudi? Kaže Allah, to su oni koji أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ. Te četiri skupine ljudi mi molimo Allahu fatihi da nas uputi putem tih ljudi. Tako da je ovdje Allah pohvalio Ibrahim a.s. prvenstveno sa ovim svojstvom sidka, istinoljubivosti. Šta je to u suštini? U suštini je to da je
Ibrahim a.s. ili svaki siddiq, osoba koja vjeruje u sve ono što je objavljeno od Allaha, bez da to propituje, bez da u to sumnja, nego vjeruje u to kao što vjeruje u svoje ime. To je tako. Je li rivajet vjerodostojan? To je tako, to je kraj priče. Ne može biti da nije istina. Jer je vjerodostojno predstavljeno. Zato je Abu Bekr radijallahu anhu dobio taj stepen siddika u jednom samo događaju svog života, kada su mu došli Kurejši i rekli, jesi li čuo šta piše tvoj prijatelj? Kaže šta priča? Kaže da je sinoć otišao iz Mekke u Jerusalem, u kuc otišao. U jednoj noći. A da je onda iz kuca otišao na sedmo nebo. I da se vratio još. A oni putovali mjesec dana u jednom smjeru. Vidite, Isra je odlazak iz Mekke u kuc. Mirađ je odlazak iz kuca na sedmo nebo. Danas Isra nikom ne bilo mođiza. Dakle, kaže, ja sam otišao jučer do Palestine, vratio se. Sokole, pa šta? Šta je to posebno? Ništa. Ali u njihovo doba je to bilo nezamislivo, ba ne može to čovjek pojmit. Kaže njima Abu Bekr radijallahu anhu, je li on to rekao? Je li to stvarno rekao? Je li to vjerodostojno predstavljeno od njega? Jeste. Istino rekao. Kraj priče. Ja mu kaže, vjerujem i u veći od toga vjerujem da mu dolazi mele koji mu objavu spušta, donosi. Da mu ne vjerujem da je otišao do Palestine i vratio se nazad, do kuca. Šta je to za mene? Ništa. Ta iman i vjerovanje, da kažem, na riječ poslaniku alejhi selam, zbog njega Bekr postao siddik. Jer kada nešto poslanik alejhi selam kaže hadis, nema tu priče, nema dileme. Mi znamo što imamo veliki broj vjernika, kada nešto dođe, on cenzuriše, on filtrira, on kroz svoj mozak razum provlači. Dok ja to ne odobrim, to mene nešto nije u redu. Znači, uzmem hadis u Buhari i on nešto, onaj mozga. Šta imaš ti mozga, hadis u Buhari? Čim mozgaš, ba? Čim mozgaš? Znate kakav razgovor između Buharine knjige i knjige koja je napisao neko danas? Znate šta je krucijalna razlika? Nije razlika u tome što je Buharija imam bio Buharija. Nije to razlika. Nije. Da ne kažem, teoretski možete pojaviti danas čovjek kao što je imam Buharija. Iako to možda nemoguće, ali eto da kažemo, teoretski moguće se pojaviti. Nema smetnje. Ali ima jedan moment koji je vrlo bitan, a to je da je od Buharine knjige do danas prošlo 1200 godina i prošli milion učenjaka i više koji su pregledali knjigu, rekli da je u redu i ti dođeš kažeš nije u redu. To je problem. Što ovo što je napisao danas, niko nije pregledao kako treba. To treba vremena da prođe, da se pokažu mane knjige. Buharinu knjigu su pretresli milioni učenjaka, stručnjaka i rekli to je to. I to je jačina te knjige. Ne samo u tome što ima Buhari napisao. I zato je belaj kad ti dođeš i kažeš ovaj hadis u Buhari, ja onaj, ne mogu to shvatiti. E tu se ogleda taj belaj. Što ti ne sumnjaš u Buhariju, nego sve oni učenjaki koji su poslije njega došli i koji su stavili svoj muhur na tu knjigu. I rekli, to je najvjerodostojnija knjiga posle Kur'ana. Zato kako ti dođeš, priđeš hadisu i ti njega sumnjaš. Kaže Allah za Ibrahima, bio je on vjerovjesnik, nebi. Onaj kome Allah objavio objavu i naredio mu da dostavi ljudima. Allah ga hvali, nije bio običan čovjek. Šta je uradio Ibrahim a.s.? Allah nam navodi primjer. Dava Ibrahim a.s., ako sam rekao u prijetnom predavanju, dijalog sa ocem, dijalog sa narodom, dijalog sa kraljem, dijalog sa sinom svojim kojim je bio naređen da ga zakolje i tako dalje. Allah nam ovdje u suri Meryem izdvaja dijalog Ibrahim, ali sam njegovog oca prenosi nam taj dijalog, koji za nas treba da bude bitan u razgovoru sa ljudima. Kaže Allah, idh qala li ebihi ja ebeti lime ta'budu ma la jesme'u wa la jubsiru wa la jugni anke še'a. Kada reče Ibrahim ocu svome, oče moj, zašto obožavaš onoga koji niti čuje niti vidi, niti ti može od kakve koristi biti. Prvo, ova riječ kale, rekao je Ibrahim babi. Nemoj čekat da te ljudi pitaju o vjeri. Reci ljudima o vjeri. Kad vidiš kod čovjeka pogrešnu stvar, ti ukaži na nju. Nemoj čekat da te čovjek pita. Ovdje je Ibrahim inicijator. Mi smo vrlo pasivni.
Mi smo neke stvari shvatili i povukli se. Mi rijetko djelujemo u društvu u kojem se nalazimo. Jedne prilike sam, poslije teravih namaza, ugostio me puno sredog efendije, moj abab. I mi sjedimo kod njegov punca i njegov punac nama priča neku događaju. Tek su mi upoznali i kaže njegov punac, zakljeli se on majkom svojom. Kaže njemu hađija, nemoj tako. Nemoj se zaklinjati nekim drugim mimo Allaha. To ti je hađija grijeh veći od toga da piješ alkohol. Čovjek šokiran, kada ja to nisam nikad čuo. I okrenim se svom zetovom, efendi, kaj, nikad mi nisi rekao ništa. To je belaj. Što ti imaš u poroci ljudi koji će počiniti mali širk zaklinja na nekim mimo Allaha, a ti šećio, nemoj da bi ja govorim, joj, ako bi pitaš, nam reći. Ti si inicijator, da je Ibrahim inicira razgovor sa svojim babom. Kaže svom babi. Šta kaže svom babi? Babuka moj, ovo reći ja ebeti, to je umiljavanje. Umiljavanje, znači obraćanje, svako obraćanje poslanika svojim očevima. Kao što obraćanje Jusufa svom babi. U četvrtom ajetu sure Jusuf, kada je Jusuf vidio san. Šta je rekao Jusuf ali san? Ja ebeti inni ra'eitu ahada ašara kevkeben wa šemse wal kamere um li sađidin. Ja sam babuka moj. A obraćanje roditelja u Kur'anu, poslanika prema djeci je bilo sa sinčićom moj. Jer, ako želiš nekom da daš savjet, moraš pripremiti teren. Moraš mu malo, ako je on nekakav doktor, inženjer, pa mu kažeš, doktore moj, inženjeru moj, paša moj, hajlija moj, znači daš mu neki titula koji da ga razgališ. No i direktno mu kažeš, bez ikakvih priprema, kako mi se obraća, a ja čovjek, doktor. Ljudi neka boluju od tih stvari. Treba insan da biranjem riječi priprem razgali osobu. Da ga pohvali, da mu umiljato nešto kaže. Kao što je Ibrahim, ali sad rekao svom babuka moj. Kaže, zašto obožavaš onoga koji niti čuje, niti vidi, niti ti može od ikakve koristi biti. Prva stvar koju smo rekli u prioritetima jednog muslimana jeste da se bavi akidom. Ibrahim vidi svog babu da čini širk. I tema koju otvara sa svojim babom je odmah najvažnija tema, a to je tevhid i spašavanje babe od širka. Pojašnjavanje opasnosti u kojoj se baba nalazi. Šta radi babo? Kome robuje? Koga obožava? Ibrahim a.s. prva stvar. Razgovor o tevhidu. To je najvažnija tema. Pusti sve ostalo. To su sve sporedne teme. Ako ne izgovori o ovoj temi. Sve mimo ove teme je sporedno ako ne izgovori o ovoj temi. Možeš gotovo o temi. Kaže Ibrahim a.s. svom babi obraćajući mu se i pojašnjavajući mu zašto oni kojima on robuje nisu bogovi. Zašto su to lažna božanstva. Kaže, kako robuješ nečemu što ne čuje i ne vidi i ne može ti ni u čemu pomoći? Moramo da ubaci šubhu. Da mu kaže, vidiš šta radiš. Znači, ti, ta božanstva ne mogu ti pomoći. Zato je, kada sam vam na petom predanju govorio, kada je polupao kipove, želio je da ostavi onoga, sam da im pojasni, da oni ne mogu ni sebi pomoći. Kako robuješ nekome ko ne može sam sebi pomoći? Naprimjer, neko nekoga prebije. Ja odem i kažem tom što su ga prebili, hoćeš biti moj zaštitnik, moj bodyguard. A prebili ga ljudi ba jučer. Gdje ću njega pitati, on sebe nije mogu odbraniti. Šta će meni uraditi? On sebe, kao što mu je farz da se brani, nije se odbranio. Kako će mene odbraniti? Što je naivno, to je glupo. Ali kad imaš nekog čovjeka koji ne može mu niko ništa, njega pitaš da te zaštiti. Primjer Allaha subhanahu wa ta'ala, Allahuma je pripada najljepši primjer, jeste da čovjek pojasni onim ljudima koji robuju nekom mimo Allaha koliko je to nelogično, ono čemu oni robuju. Znači, prva tema bila tema tevhida. Zatim Ibrahim alejhis salam kaže, tačka broj 2, kaže svom babi, ja ebeti
Inni kad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ani ahdika siratan sawiya. Oče moj, i prevod još babuka moj, prevod nije toliko da kažem precizan, da ukaže na tu umiljatost koja se nalazi u riječi ja ebeti. Kaže, opiše, meni dolazi znanje. Doslovan prevod ajeta je, meni je došlo nešto znanja, dio znanja. Od znanja mi je nešto došlo. Pazi, meni je došlo nešto od znanja. Tako kaže Ibrahim a.s. Ne kaže svom babi, vidi, meni je došlo svo znanje. Ja sve znam. Hoće da kaže, vidi baboj, u ovoj meseli ja sam saznao nešto što ti ne znaš. A u drugim meselama ti znaš nešto što ja ne znam. Meni je došlo od znanja. Puno jači izraz od riječi meni je došlo znanje. Svo znanje tebi došlo, jel? Sad ti sve znaš. Ne kaže to Ibrahim a.s. Kaže, inni kad ja'ani min al-ilmi. Meni je došlo od znanja ono što tebi nije. Bira riječi da ne bi uvrijedio babu, da mu kaže, babo, šta sad ti sve znaš, ja ne znam ništa. Ja sad džahel, ti sad, eto, mašala, tako 20 godina sve znaš. Jer teško je roditelju prihvatiti savjet svog djeteta. Jer se roditelj smatra iskusnijim, što jeste, u većini stvari u životu. Ali da li to isključuje situaciju da dijete nekada sazna i bude školovanije, obrazovanije od svog djeteta u nekoj meseli? Od svog oca u nekoj meseli? Ne isključuje. Imamo danas naše djece koja završe medicinske fakulte, pa babo ga zove, sine, ja bolestan, da mi reci, šta treba da radim? Ne kaže on sino, ja sam doktor, nemoj mi ti govoriti što medicini. Ne priznaje se, znanje se priznaje. Ibrahim ali sada kaže, babi, babuka moj, ja sam dobio nešto od znanja. Što ti nisi dobio. Pa me slijedi, ja ću te napravi put uputiti. Ja ću te napravi put. To je cilj. Nije cilj da slijediš mene, da bi samo to bio cilj. Nego je cilj da stignemo na pravi put. Ja znam gdje je pravi put. Ti me slijedate, ja izvedem na pravi put. To je cilj. Da ti kročiš pravim putem. Nije da ne slijediš mene cilj. Nekada, subhanallah, kod ljudi je cilj da slijediš njega, a ne pravi put. I ako vidi nekada neko da je neko drugi uspio da ljude uputi na pravi put, evo primjer kažemo kod vas ovdje ili kod nas, postoji organizacija A i organizacija B. Organizacija A radi na polju Dave, organizacija B radi na polju Dave. Organizacija B na polju Dave uspjela da organizuje da ljudi uđu, 10 ljudi u islam. Organizacija A tuguje. Ako veliki broj ljudi tako, tuguju ljudi. Nije preko nas. Nismo mi bili ti koji smo. Brate, cilj je da ljudi kročije pravim putem, cilj je da ljudi padaju Allahu na seždu. Ja i ti smo nebitni. Nije cilj da ljudi slijede nas. Nama je cilj i sva sreća da ljudi robuju Allahu i kraj. Ribi'i ibn Amir, poslao ga poslanika, ali selam ibn vladara, da mu odnese svoju poruku i poziv u islam. I pita ga taj vladar, šta hoćete vi beduini? Ponižava ga. Kaže, mi smo došli da izvedemo ljude iz obožavanja ljudi kao obožavanju gospodara ljudi. Kratka priča. Mi smo došli da ljudi, sad robuju ljudi tebi, da robuju meni, nama. Slijede tebe, da slijede mene. To nije cilj. Mi želimo da ljude koji robuju tebi, da robuju Allahom. Mi smo nebitni. Mi smo samo sredstvo. Ja sam navodio, braće, primjer, kad smo sjedili neki domaći na sjelu. Mi u Zenci imamo predavanja odavno, posle rata, pa oko tamo 2000. godine prilike na predavanja koje sam držao ja i drugi ljudi, po 15-20 ljudi dođe, tako nekakav broj bio 20-30. I dođe jedne prilike jedan insan koji je bio u to vrijeme strašno popularan. Na nekih 100 kvadrata prostora koje je bilo 300 duša. Ja ne znam kako su oni ušli unutra. Ali ne smo mogli ljudi odbiti. Ljudi navrli ući ila. Prozori plaču. Nema vazduha. Neke komponente vazduha nestale. Nuž disa. Izašli mi vani i gledamo sad, narod izlazi. Nikad izaći ljudi, ba, ne možeš vjerati da toga imaš stati u tako malo prostor. I kaže mi jedan čovjek koji je držao predavanje zajedno sa mnom, kaže, svi do koliko njemu ljudi došlo, a koliko dolazi meni tebi. Pa ti iz bolesti. Ovo je tema mene tebe da raduje. Bitno je da su ljudi došli na hajr. Ja i ti nismo bitni.
Zato kad se insan osjeti, znaš šta je iskrenost? Kad ti radiš u nekoj organizaciji i druga organizacija ostvaruje hajr, a ti se raduješ. A ti si iskren čovjek, Lauro. A kad to rastuži, ti imaš problem sa nijetom, brate dragi, to je veliki problem sa nijetom. Veliki problem sa nijetom. Ne može nikad vjernika rastužiti uspjeh nekog drugoga kada je vjera u pitanju. Makar ja zatvorio svoju organizaciju i dao je tebi. Brate, ti radiš, ostvaruješ cilj. Ja sam nebitan. Ja se povlačim. Nekad sam ja možda imao od mene da fajde je bilo Kabula, sad više nema, nastavi raditi. Ali nekad imam osjećaj da je ono bitno da ja tu budem glavni. Da, ako nema mene, nije to dobar projekat. To je problem. Allaha mi. Dođu mi ljudi, kažu mi, pričaju ljudi o tebi. Rekao, jel pričaju o mojoj vjeri ili o mojoj, mom životu privatnom, ličnosti mojoj. Ako je u mojoj vjeri, reci mi ko su da im odijem da uzmem savjet. Ako je pričaju o nekom donjaličkim problemima nekakvim, to mene zanima. Ti interesi donjalički nisu ciljba. Ako je moja vjera u pitanju, griješim u vjeri, reci mi ko su ljude, saslušam. Većina naših prazilaženja među nama su donjaličke prirode. Ego, ja, interes, vakav, nakav, hoću voditi, neću voditi, tako dalje. Mi imamo u Bosni, ovako dođe nam ljudi sa školovanja. Bio tam 10 godina, nije bio u Bosni. I prvi projekat koji dođe, šta radi? Došao meni jedan, kaže, pred 2-3 godine, osnivam, kaže, organizaciju. A reko, mi ovi ovdje što radimo, organizaciju, što su 20 godina na terenu, šta ćemo mi? A nije to to, kaže, nije to pravi, onaj, menheđi pravi, Brate, to znači da trud čovjeka od 20 godina ga ponuži s nulom i ti koji nemaš nikakvog iskustva stavljaš parametre i standarde. To je smiješno. To je žalosno. Ne moraš uvažiti na taj način da se prikloniš. Moraš reći, ba ljudi rade, trude se, bore se. Ne slažem se sa svim tačkama, ali ima tu hajraba. Vidi se rezultat. Ti imaš organizaciju koja dolazi 300 ljudi na predavanje i ti otvaraš od sebe organizaciju. Koliko te dolazi? 10. 10. Mi 2007. ne znam godine, Allah zna, ukinuli klanjanje džuma mimo islamske zajednice. Džuma se klanja u džamijama islamske zajednice. Dotad se klanjao u nekim objektima mimo islamske zajednice. Ja sam držao hudbe u nekim organizacijama i tako dalje. Toga više nema. Ove godine došao čovjek vratio sa školovanja, počeo klanjati džume u jednom podrumu u Zenci. Oživljava taj projekat. Što vadiš ljude iz džamije u podrum? Koliko vas ima? Kaj je 10. Pa tu da dođe čovjek na sebe zapita, nas da je stvorca sad pametni, ostalo niko, jel ništa, jel ona. Ovi stotine muslimana i hiljade u džamijama koji se nalazi po gradu, oni ne kontaju, ti si došao, ona je pokrenuo takav jedan projekat. Bitno je što ovo Ibrahim je sam rekao, ja ću te, ti me slijedi, ja ću te uputiti na pravi put. To je cilj. Kad ti odiš na pravi put, brate, radi što hoćeš. Ja te kad vidim u džamiji da si ti onaj, klanjaš. A ja te uveo u islam i ti me zamrzio. A ti klanjaš. Ja sam sretan čovječ. To je mene tebe neki dunjalka. Ali ovo što ti klanjaš, padaš Allahom na seždu, to je nevenšanstveno. Ja imam par daija koje sam poslao na školovanje. Ja njima kažem, radite, braću. Sve što uradite, meni ide na nagrada. Mojte mi ljenčariti. Hoću predavanje, hoću aktivnosti, razumiješ? Šta god ti uradiš, ja sam bio razlog ti ideš na školovanje. Ja imam isti udio koji ti. Sam bio u medresi, budio sam učenike na Saba, svoje školske rane. I od mojih fora je bila kad idemo do džamije, probudim, neka ljudi neće da ustanu, no, težak je san. Idemo do džamije, ja im kažem, lijepo klanjaj, moj sad fušer, ba. Sad ti dobiješ to, dobijam i ja. Znači, to je vrlo bitno da ti je lijepo ako obaviš namaz. Jer ja sam sretna, ti si u džami klanjaš, ba, ti mene više ne, nije bitno, šta god uradiš, ja od tebe imam, ba. Ja, kako ću te ja mrziti? To imam ja neku investiciju koja kapa ti svaki dan sa nje, a ne voli te gazda. Nek me ne voli, ne kapa. To je cilj. To je cilj. A ne mora on biti uvijek u mojoj organizaciji, mene voljeti i mene slijediti. Dalje kaže Ibrahim a.s. Ja ebeti, la ta'budi šeitan. Babuka moj, nemoj robova šeitan. Svako božanstvo mimo Allaha je šeitan. Šta god ono bilo. Da li to bio kip,
Da li to bile zvijezde, da li to bila žena, da li to bio dunjaluk. Poslanik je nazvao sve te stvari i šerijat nazvao ibadetom. Kaže poslanik selam, proklet bio rob dinara, zlatnika. Proklet bio rob dirhema. Proklet bio rob lijepe odjeće, platna. Proklet bio rob žene. Sve to može čovjek roba. Čak u Kur'anu Allah kaže ra'ayta man ittakhadha ilahahu hawa. Dva puta u Kur'anu Allah kaže, zar ne vidiš onoga koji je sebi za svog Boga uzeo svoje strasti? Šta je Bog? Bog je onaj kome se ti pokoravaš i slijediš ono što on želi. Ako Allah kaže uradi 1, 2, 3, a tvoja duša tebi kaže da je 1, 2, 3 po mom. I ti udariš te duša kaže, ti robuješ duši. Robuješ sam sebi. To je srž ibadeta. Kada je poslanik alejhi selam rekao da je objavljen ajet u suri Teube, da kaže Allah ittehadu ahbarahum wa ruhbanahum erbabe min dunillah. Oni su kao kršćani uzeli svoje monahe i sveštenike za bogove mimo Allaha. Kaže da sahaba koji ima islam, a bio kršćan, Allah poslanik, nismo mi njima robovali. Smo ih kladali monasima. Kaže ima poslanik selam, jesu lamu halal li haram, ju haram li halal? Kaže, jesu Allah poslanik, to je vaš ibadet njima. Šta je Bog? Onaj ko propisuje šta je halal, šta je haram. Ako ti odmiješ tu sebi funkciju, ti si Bog. Ti je htio ne htio, nije više bitan tvoj nijet. Ti kao Allah kao alkohol haram, ti kažeš halal. Ti se popio na mjesto tepe koji te nije dozvoje, ti si tagut, šetan, koji je... Zašto Allah faraona naziva Bogom? Bogom. Zabranjivao dozvoljeno, dozvoljavao zabranjeno. Kaj je pić? Ibrahim kaže babi, nemoj robova šetanu. Sve mimo Allaha, ibadet šetana. Ovdje, pazite, fajda. Prvo bilo fajda, teohid, pa onda znanje. Da pozivaš, no imaš znanje, imam znanje, znam šta govori. Treća stvar, konkretnost. Jasno u cilj, u metu, onaj crni krug u sredini. Ne, ono, znaš nekada ljudi govori o vjeri ljudima sa strane. I onaj koji sluša, vidio nešto hoće da mu kaže, ali ne zna šta hoće da kaže, ovaj oblijeći okolo, a nikad sletit na temu. Kaže, brat, nemoj robova šeitan. Inne šeitane kane li rahmani asija. Šeitan je s familosnom uvijek neposlušan. I bio je neposlušan. Allah koji ovdje koristi ime milostivi, svemilosni, kaže, takvom gospodaru koji je milostiv, koji oprašta greške, koji prelazi preko grešaka svojih robova, kaže, šeitan mu je bio nepokoran. Nije htio poslije greške koje je napravio da se pokaje i Allah mu primio pokajanje. On je bio nepokoran svom gospodaru. Nemoj ti biti, nemoj slijediti takvu osobu. Kako će slijediti šetana koji je Allahu nepokoran, Allah milosti hoće da oprosti, a oni će se pokaje. I ti njega slijediš. Ibrahim alejhi selam pojašnjava svom babi, kažem konkretno, gdje je problem. Dalje, kaže Ibrahim alejhi selam, četvrta stvar, briga. Pokaži brigu prema onima kojima govoriš o islamu. Ka ja ebeti inni ahafu an yamassaka adabun min ar-rahmani fatakuna lishaytani waliya. Babuka moj, bojim se da te od svemilosnog ne stigne kazna, pa da budeš šetanu drug. Meni stalo do tebe, ba. Ja nemam nikakvog interesa posebnog. Ti si i moj cilj je da ti završiš lijepo. Da ne završiš u džehennemu. Zbog širka koji činiš. I Ibrahim sam pokazuje ovdje, da kažem, brigu prema svom babi. Kaže mu, babuka moj, mene je strah da te ne stigne kazna od Allaha. Zbog toga što radiš. I mi moramo sa ljudima kada govorimo, priči ljudima kao što doktor, liječnik prilazi bolesnicima. Pita kako je zdravlje, šta ima, kako si dobro. Pokazati brigu tom čovjeku. Ne da mu samo dostaviš istinu, bez da pokaže kako je emotivan njemu. Nismo bitan, ali da ti kažem ako. Ne, ti si mi strašno bitan. Ti si mi strašno bitan. Meni je stalo do tebe. Meni je stalo da ti pojasnim istinu. Da ti kažem istinu. Da si čuješ od mene. A ne da smo ja ti prijatelji godinama, a ja nisam nikada rekao
da griješiš. Neka ti nisam rekao da klanjaš. Neka ti nisam rekao da činiš grijehe koje te udaljuju od Allaha. Kako je fajda od nas? Druži se sa čovjekom godinama, nisam nikakav savjet dao. Kad dobar sam ja znam kad je sa džahilima. Druži se sa džahilima satima, nisam nikad nikom ništa ne kaže. Kako vajde od tebe? Ti se uklopio sa njima, nisu oni sa tobom. Ali insan koji koristi svaki moment da na jednom sjelu, nemoj govoriti ima ders, nemoj ders. Ja dođem ovako kod ljudi sjednim i nikada ne pričam, ne držim dersove. Ali oni ne mogu da se suzdrže da nešto ne pitaju. U selu bio problem sa imamom, ovaj radio onako, ne idu u džamiju, ali iznosi neke probleme. Meni je to samo da kažem dobar nabraćena lopta da ja zabijem gol. Da iskoristim priliku, da otvorim tu temu, ali ja tražim da oni otvore temu. Čeka 5, 10, 15, pola sata maksimum, oni kaže, ima što te pita. Tamo, to je ono što ja čekam. I kada tu otvori temu, više ja ta vrata ne dam zatvoriti. Mi čitamo, cijelo pričamo o toj temi. Sad, dva se govori o bitnosti i odlaska u džamiju, i poštovanja efendije. Jer ne idu u džamiju, ne poštuje efendiju, on kritikuje efendiju. Sad treba ja da kritikujem efendiju, da bi njemu podilazio. Ja znam, tako nešto često ljudima reći, vi imate sreće što vam, ja nisam efendija. A ovaj vaš je blag. On vam popušta. Ja vam nikad popustio ne bi. Jer vi ste prešli granice, omalovažavate insana i uživate u tome i tražite da ostali ljudi podrže u tome. Ne, gdje to ima? Ba? Efendija je predvodnik. Efendija imam. Zove se imam. Ne mogu ja imama ponižavati i očekivati da će poslije on poslušati onaj koji ne klanja tog istog imama. On je najbolji čovjek u selu faktički. I njega treba podržati, gurati ga, njegovu poziciju učvrstiti da bi on mogao tim ljudima što da kada ima neku ugled i autoritet kod ljudi. Zatim se poslije ovog savjeta Ibrahim a.s. je četiri rečenice, babo Ibrahim a.s. koji ga je saslušao, kaže Ibrahim a.s. Kale eragibun ente an alihati ja Ibrahim. Le illem tentehi, le arđumenneke, vahđurni melija. Otac njegov reče. Zar mrziš božanstva moja, o Ibrahime? Ako se ne okaniš, zbilja ću te kamenjem potirat i zadugo me napusti. Kaj babo njemu, ako ne prestaneš pričati tako o mojim bogovima, kojima ja robujem, ja ću te kamenovati. To je sad prijetnja. To je ono što čovjek mora očekivati s druge strane. S druge strane, kakav god tvoj način i nastup bio, ljudi će te vrijeđati. Ljudi će te vrijeđati. Jer postoji u prirodi insana jedna stvar, a to je da ljudi ne vole oni koji savjetuju. I to poslanik jedan u Kur'anu kaže, kada je faktički završavao svoju misiju, kaže svom narodu, kaže, وَنَسَحْتُ لَكُمْ وَلَاكِنْ لَا تُحِبُونَ النَّاسِحِينَ. Ja sam vas savjetovao, ali vi ne volite one koji savjetuju. To je vaš belaj. Ja sam držao halku Kur'ana kuvjeti sa Balkancima. Moto naše halke je bio 136. sure Ešuara. Jedan narod kaže svom poslaniku, قَالُوا سَوَاُنَ عَلَيْنَا اَوَعَذْتَ اَمْ لَمْ تَكُنْ مِنَ الْوَاعِذِينَ. Kažu oni svom poslaniku, svejedno je nama, vazio ti ili ne vazio. To je bila moto naše halke. Ja sam ti učenicima govorio, de dijete, nemoj ovako, de uči. Ali sve suprotno. Ja kažem, ova halka se mora tako zvati, barem da imamo, konstatujemo naše stanje. Vazio ti, ne vazio, nama je isto. I ostali ljudi u prirodi ne moraju kad neko vazi, kad je neko nasihati, kad je neko popravlja. Jer ljudi misle da sve znaju. I smatraju neznanje sramotom. Ibrahim al-Babu, ali sam kad čuo ovo što sin priča, kaže, ja ću te kamenovati. Prestaju te kamenovati. I ovdje kaže, le erđu mennek potvrđuje ovo, da je ozbiljan sa dvije potvrde, sa lam i sa nu na kraju. Jer glagol erđu mu je glagol. Ovo le je potvrda i ne na kraju je potvrda. Znači, sigurno ću te kamenovati. Ako ne prestaniš. Kaže, i bježi mi da te ne vidim dugo. Ne dolazim. Vahđudni melija, znači, nestanem iz očiju da te dugo ne vidim. Ti to s tvojom pričom što pričaš, ne dolazim da te vidim. Pazi, prijetnja babe i sinu. I što je to rekao babo, Ibrahim a.s. kaže Ibrahim a.s. kala salamun alejk.
Salam alik. Miran ti men budi, babo. U selame to ostavim. Znači, ja ti neću na ovo. Ti meni prijetići, ali znaš kamenot? Ja tebe neću. Ja tebe neću kamenot. Ovo ćeš me nauditi, ja tebe neću nauditi, babo. Ja tebi želim dobro. Ja nisam tebe počeo razgovor s tobom da bi se na kraju pudarao s tobom. Da bi se na kraju vrijeđao s tobom. To nije cilj. I uvijek kada dođu ove stvari, ljudi udare na ličnost insana. Ali on treba da ostavi temu na stolu. Tema je teuhid i pozivanje Allaha, robovanje Allaha. Nije tema ja i moja ličnost i vrijeđanje mene. To nije bitno uopšte. Ne daj da se skrene tema. Mene ćeš to kaže reći. I onda pođemo svađati se, ja i taj što smo, ja pozivam, svađamo se ko će kome više prijetiti. Jer je ona uspio da okrene temu. Uspio da okrene temu. Ali ti ako si mudan, ti nećeš dozvoliti da se tema okrene. Imaš svoju temu. I ideš dalje. Kaže Ibrahim a.s. Se estagfiru leke rabbi, innehu kane bi hafija. Ja ću moliti Allaha, gospodara svog, da ti oprosti. Jer on je vrlo dobar prema meni. Babom prijeti. Ja ću učiniti Allahu istifa za tebe. Ja ću Allah dovi za tebe. Tala uputi. Tala oprosti to što radiš. Pazi, ta briga. Sina prema ocu. I Ibrahim a.s. iako njegov babo, kada je jedan bijes iskalio na njemu, Ibrahim a.s. i dalje šalje poruke i ljubavi i brižnosti prema svom babi. Nije dozvolio da ga babo isprovocira i da on kaže babi ružnu riječ. Nego šao, ja ću tebi oprosti Allaha, tražite da te Allah oprosti, on je vrlo dobar prema meni, kaže Ibrahim a.s. Zatim kaže, وَاَعْتَزِلُكُمْ وَمَا تَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللَّهِ وَاَدْعُوا رَبِّي عَسَىٰ أَلَّا أَكُونَ بِدُعَاءِ رَبِّي شَقِيَّا. I napustit ću vas i sve one kojima se mimo Allaha molite, i gospodara svoga ću moliti, nadam se da dovom koju uputim gospodaru mome neću razočaran biti. Znači, Ibrahim a.s. ja sam svoju radio. Ovo stanje kada čovjek sebi kaže وَاَعْتَزِلُكُمْ, ja ću se od vas udaljiti. Biva kada čovjek uradi sve što je do njega i da kaže tako, ispuca sve metode sa dotičnom osobom. I vidi, ništa nema fajde. Udaljiš se. Udaljit ću se od tebe, udaljit ću se od ono što robujete mimo Allaha i molit ću Allaha. A kaže, ja dovom svom gospodaru nikada razočaran nisam bio. Šta je Allah uradio kada je Ibrahim a.s. ovako lijepo postupio svojim babom? Nagradio ga. Kako ga nagradio? Nagradio ga na način na koji Ibrahim a.s. bio iznenađen. Onim čega je Allah nagradio. Kaže Allah, فَلَمَّا تَزَلَهُمْ وَمَا يَعْبُدُونَ مِنْ دُونِ اللَّهِ, kada se udalio od njih i njihovih božanstava, i ono, onih kojima oni robuju. I ako je Ibrahim rekao u ajetu 48, onima koje vi dozivate mimo Allaha, a pošto dova ibadet, Allah kaže kada se udalio Ibrahim od njih i onoga, onih kojima oni dove, kaže Allah, وَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ. Mi smo mu u zamjenu dali Ishaka Jakuba. Zašto kažemo fesir? Zato što je on, da bi postigao vrhunac teuhida svog, udalio se od ljudi koji su Allahovi neprijatelji, ostao sam. I Allah mu zamijenio one koji ostavio sa onima koji Allahu će se roditi, Allahu robovati i biti Allahu bliski. Da mu porodicu, ne samo običnu porodicu, nego porodicu poslanika. Jer on je Allaha radi se odrekao i svog oca, i svoje porodice, i svog plemena, i svog naroda, jer nisu htjeli da robuju Allahu, robovao su kipovima, Allah mu dao zamjenu, kaže, dali smo mu, kaže, Ishaka i Jakuba. O, kaže mu, Fesir, ovdje dokaz da je Ibrahim, a.s., mimo djeci, dobio Ishaka, a prije ga Ismaila. I dobio Jakuba kao unuka Ishaka. Znači, ovaj ajet kaže, dokaz da je Ibrahim dočekao svoje unuke, dočekao Jakuba. Jer, kako je Allah mu dao Jakuba, kaže, nije vidio. Kaže, vidio ga. Allah rekao da mu je dao Ishaka Jakuba, što je dokaz da je Ibrahim dočekao svog unuka Jakuba. I onaj ajet koji smo učili govorili da je, kada je Ibrahim oporučivao svojim, tvoje djeci na samrti, da je, kaže,
وَوَصَّى بِهَا إِبْرَاهِيمُ بَنِيهِ وَيَاقُوبُ. Ibrahim je oporučio svojoj djeci i Jakubu. Unuk bio tu prisutan kada je on davao oporuku. Čala ga usrećio ne samo sa sinovima, nego i sa unucima. I ne samo običnim unucima, nego su bili, kao što Allah kaže, وَكُلَّنْ جَعَلْنَا نَبِيَّا. I svakog smo od njih učinili vjerovjesnikom. Če insan koji je nešto ili nekog ostavi Allaha radi, kaže poslanik, Allah mu to zamijeni boljim od toga. Ummu Seleme bila udata za čovjeka, zvao se Ebu Seleme. Preselio Ebu Seleme, a Ummu Seleme ga strašno voljela. I bila tužna kada je muž preselio. Tužna bila. Je svaka žena tužna kada je muž preselio? I obrnuto, svaka muž žalostan kada je žena preselio. Kaže, Ummu Seleme je bila tužna i žena je došla, kažu, na hatar. Nažalost je došla. I kažu joj, Allah ti zamijenio od tvoj musibet sa boljom od ne. Kaže Ummu Seleme, a ima li ko bolji od Ebu Seleme? A to je ona žena, odana žena. Odana žena. Neki dan sam čuo jednu fetvu. Čovjek preselio i oženila, udala se žena. I postavlja drugi muž sad njen pitanje i kaže, ide mi žena na mezar prvog muža svog. Je li to u redu? Kaže njen šejh, kaže, ti imaš odanu ženu pa. Žena koja je zahvalna svom prvom mužu, koja je cijenila što je uradio za nju. Pa kaže, zamisli da ti umriješ, da si ti ta mrtvac. I da ti tvoja žena došla. Bilo ti bilo drago ili žao? Ja bih rekao, što dolaziš, ba idu svom drugom mužu? Bilo ti drago, viš, kada te žena posjeti, da te mrtva nije zaboravila. Kada to je, hajde žena, čuvaj. Ummu Seleme, kada je rekla, ima li ko bolje od Ebu Selemeta, to je bio insan koji je bio njen muž, po njenim mjerilima. Kaže, poslije određenog vremena, oženio je poslanika Lisana. I kaže ona, ima bolje Ebu Selemeta. Nije znala, ima bolje Ebu Selemeta. Či ne samo da je zamijenio je Allah taj musibet koji je iskušan sa još boljim. Saborala, zahvala Allahu na kadaru, Allah je dao bolje. Ovdje Ibrahim a.s. napustio sve, Allah mu dao i djecu, i unuke, i još učinio poslanicima. I na kraju kaže Allah, وَوَهَبْنَا لَهُمْ مِنْ رَحْمَتِنَا وَجَعَلْنَا لَهُمْ لِسَانَ صِدْقٍ عَلِيَّا. I darova smo im svako dobro. I učinili smo da budu hvaljeni i po dobru spominjani. Mi danas govorimo o njima, a oni su prije hiljade godina bili i otišli s ovog svijeta. Kako su to hajli ljudi bili? Koliko im Allah uzdigao spomen da ljudi danas mi na njih donosimo salavat i spominjemo ih po dobru, a ima ljudi koji su umrli prije godinu dana, mi je zaboravili. Već. Nisu bili bitni nikome. Umrli njihova bližna familija, kaže hvala Allahu koji nas razrahati od njih. Otišli svojim putem i nas razrahatili. A ima ljudi koji umru kao što su imami, Ebu Hanife i Malik i Šafi, umet zadužili do današnjeg dana. Ljudi spominju po hajru, dove za njih. Spominju po hajru. Allah kaže, mi smo Ibrahimu i njegovom potomstvu dali lijep spomen do smrti. Kao što je Allah dao našem poslaniku, ali spomen koji ćemo mi sada čuti, evo sada, posle 7 minuta, u ezanu. Doslovnje dana ljudi spominju poslanika i sada nam u ezanu. To je počela samo u ezanu koja mu je ukazana. Da se na svakom koraku zemaljske kugle uči ezan i spominje ime zadnjeg poslanika, alejhi selam, zbog zasluga koje je on imao dostavljajući Allahu vjeru. Ovo je bio praktičan primjer, da kažem, jednog poslanika koji je davetio svog babu. I metode koje je on primijenio, teme koje je on birao, način na koji se obhodio, ono što ga je zadesilo, sve je to isto, danas ostaju pravila. Ibrahim a.s. je uzor po kojem treba se čovjek ponaša i da ga slijedi u metodama i načinu dave koji on primjenjivao. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam
oprosti naše grijehe, povede nas u džennet. Subhanak Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaykum.